Hrvatska je ispunila sve kriterije za ulazak u Schengen i sada je nakon sastanka odbora očito da će Europski parlament dati pozitivno mišljenje kroz rezoluciju o ulasku Hrvatske u Schengen. I na taj način će se ukinuti granične kontrole na našoj granici sa Slovenijom i granici sa Mađarskom. No, glasat ćemo i o nekim amandmanima koji traže dodatni monitoring nad Hrvatskom. O čemu se radi? Hrvatska je već godinama meta globalističke propagande kojom se želi ocrniti našu policiju i našu državu, a posredno i migracijsku politiku Europske unije. Iako je Europska unija primila milijune i milijune migranata, agresivnoj ljevici to nije dosta i traže od nas da bez pogovora primimo doslovno svakoga tko protuzakonito prijeđe našu granicu. Postavlja se pitanje čemu onda granica, čemu zakoni koji kažu da se granicu smije prijeći samo na graničnom prijelazu, čemu putovnica? Globalistička ljevica promovira u stvari bezakonje, odnosno kaos, u kojem najviše profitiraju šverceri ljudima. Promoviranjem nelegalnih prelazaka granice, ljevica doslovno poziva migrante da dođu ilegalnim putovima u Europu, a na tim putovima se događaju tragične sudbine za te ljude. A ljevicu baš briga za sve to. Oni će učiniti sve kako bi što dalje progurali svoju multikulti agendu, kako bi što više razvodnili europsku tradiciju, kulturu i identitet. Srećom, naša policija nastupa puno razumnije i čuva naše granice sukladno pravilima, jer to je uostalom i njezina primarna zadaća. MUP nije tu da bi skupljao lovorike globalista, nego da bi štitio sigurnost i interese hrvatskih građana. Nisam ja protiv migracija. Migracije su postojale u krajnjoj liniji, Isus, Marija i Josip su bježali, migrirali u Egipat. No migracije moraju biti kontrolirane i zakonite. Članice Europske unije su suverene države i moraju imati pravo birati koga žele primiti, a koga ne. I za kraj, na društvenim mrežama me nemali broj ljudi optužio da sam ja glasao protiv ulaska Hrvatske u Schengen, jer su tako napisali gotovo svi mediji u Hrvatskoj prošle godine. No to nije istina. Rezolucija o kojoj smo prošle godine glasali je rezolucija o evaluaciji cjelokupnog Schengena, u kojoj je veliki dio promovirao ovaj globalistički pristup koji promovira ilegalne migracije. Zato sam glasao protiv te rezolucije. U toj se rezoluciji samo u vrlo malom dijelu spominjala Hrvatska. Dakle, to nije bila rezolucija o ulasku Hrvatske u Schengen, kao što su rekli naši mediji, već o evaluaciji cjelokupnog šengenskog prostora. Dakle, ne morate vjerovati svemu što mediji napišu. A na mojoj službenoj stranici objavljujem obrazloženja svakog mojeg glasanja i zaista se trudim oko toga, pa bi mi bilo drago da to pogledate kad vas nešto zanima, a ne da uzimate zdravo za gotovo ono što pišu mediji. Dakle, ja sam za ulazak Hrvatske u Schengen i za čvrsto i zakonito čuvanje naših granica.